Traženja i iskopavanja posmrtnih ostataka ubijenih Bošnjaka nastavljena je i danas na jezeru Peručacu u mjestu Đurović i odvija se ubrzano s obzirom na asistenciju službe za hitnu pomoć i Federalne uprave civilne zaštite. Formirane su dvije grupe, jedna vrši pretragu uzvodno, a druga nizvodno od sela Đurovići. Potvrdio je ovo direktor Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine Amor Mašović. Potraga za posmrtnim ostacima na jezeru Peručac vršit će se najvjerovatnije do kraja mjeseca, odnosno dok se jezero ponovo ne napuni.